U dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini boravila je komesar Evropske unije za unutrašnju politiku Ylva Johansson. Posjetila je migrantski kamp Lipa kod Bihaća, a zvaničnicima BiH prenijela poruke kako Unija ostaje snažan i pouzdan partner u razvoju struktura za upravljanje migracijama. Od predsjedavajućeg savjeta ministara Zorana Tegeltije dobila je odgovor da je Bosna i Hercegovina spremna za partnerstvo, ali ne i da bude spavaonica za migrante. A upravo to bi to prema pripremljenom paktu o migracijama i azilu mogla i da postane. Slatkorječivost briselskog zvančnika kao matrica svih prethodnika koji su zbog migrantske krize pohodili BiH. Pomoć, podrška, partnerstvo pljuštale su i ranije i sada poruke. BiH je za partnerstvo spremna, ali ne na vlastitu štetu, odgovor je predsjedavajućeg savjeta ministara. Bosna i Hercegovina spremna biti partner u kontrolisanju migracija, ali da Bosna i Hercegovina ne može biti ta koja će biti taoc ove migrantske krize i da Bosna i Hercegovina nije spremna da bude spavaona za migrante zbog načina da sa istoka vrlo lako dolazite do Bosne i Hercegovine, a onda zablokirate izlazak iz Bosne i Hercegovine. No blindirana ulazna vrata Unija i ne pomišlja da oškrine. Izlazna bi mogla i širom da otvori. Novi evropski pakt o migracijama i azilu to prijeteći nagovještava. Osmislila ga je upravo poslednja briselska gošća i u fokus posjete smjestila. Njegov je cilj, kaže, da Unija napravi jasnu distinkciju između pridošlica koji ispunjavaju uslove za ostanak i onih drugih. Takvim ljudima u konačnici je naravno potrebno omogućiti što brži povratak u njihove zemlje porijekla. Za početak paktovski što brže izvan granica Unije, a prvi istočni komšija Bosna i Hercegovina, čijim vrletima procjena je trenutno tumara oko 12.000 migranata. Samo u 7 kampova i prihvatnih centara oko 8.000 nezakonitih pridošlica. I to je ono gdje predviđa se da Bosna i Hercegovina upravo bude čekaonica, znači migrantima za azil, za evropske zemlje i za deportaciju van u zemlje porijekla. Ali to ministru bezbjednosti baš i ne smeta. Ono što me izuzetno hrabri je činjenica da smo kurs koji smo zauzeli u proteklih nekoliko mjeseci u značajnoj mjeri unaprijedili i da on nailazi na jedno potpuno razumijevanje i punu podršku od strane institucija Evropske unije. Podrškom Unije ohrabreni ministar prethodno je inicirao formiranje agencije za migracije javno, a tajno skovao plan, što pokazuje i dokument u našem posjedu, da na lokaciji Lipa budu izgrađeni trajni objekti duplo većeg kapaciteta od trenutno šatorskog, do 3000 migranata. Finansijer želja Neymara Cikotića, Evropska unija. Da li zbog zakulisne kooperativnosti ili zbog pospremanja evropskog dvorišta, gošća iz Brisela ponovila je ono što Cikotić i Sarajevska družina žele da čuju, kako teret migranata podjednako treba da snose svi u BiH. I opet i ona i Cikotić dobili odgovor. Kad smo tražili da se kaže da ne može nijedan migrant da uđe u Bosnu i Hercegovinu i onaj koji uđe da će biti istog trenutka deportovan, i kad smo mi to predlagali, oni su glumili neke humanitacije. Eto, sad se bavite tim pitanjem humanitarnog karaktera. Mi u Republici Srpskoj nećemo praviti kampove za migrante. Sarajevsku humanost Unija je već platila, tvrde oko 90 miliona evra. Kako su novci trošani, evropski komesar ne zna. A ne znaju ni u Unsko-Sanskom kantonu, ni u rubnim područjima Sarajevskog, koji i bez evropskog pakta već teturaju po teretom migrantske krize.